Ministarstvo privrede raspisalo je ove godine 8 programa za dodelu bespovratnih sredstava za razvoj preduzetništva, za to je izdvojeno 8 milijardi dinara. Neki od tih programa su zbog ogromnog interesovanja zatvoreni još u julu. Preostalo je još 5 programa koji su danas predstavljeni u Pirotu. Dva su poznata od prošle godine. Danas predstavljamo program za početnike u poslovanju, program koji se, možemo reći, tradicionalno sprovodi već od 2021. godine. Namenjen je svim onima koji su registrovali svoju delatnost u tekućoj i prethodne dve godine i takođe ovim programom je obuhvaćena i kategorija mladih preduzetnika starosti do 35 godina. Oni mogu da računaju na 30, odnosno 35% bespovratnih sredstava. Takođe predstavljamo program za žene preduzetnice u 2024. godini. Tri programa su ove godine prvi put raspisana. Program podrške razvoju preduzetništva žena na selu, koji je namenjen ženama preduzetnicama, odnosno ženama koje su osnivači mikro privrednog društva koje se bavi prerađivačkom industrijom, odnosno u oblasti prehrambene industrije. I kroz ovaj program žene preduzetnice mogu da računaju na 100% bespovratna sredstva. Takođe, još jedan program koji je po prvi put raspisan jeste namenjen razvoju starih i umetničkih zanata i poslova domaće radinosti. Takođe, kod ovog programa su 100% bespovratna sredstva, ali mogu da konkurišu samo oni koji imaju sertifikate Ministarstva privrede za stare i umetničke zanate, odnosno poslove domaće radinosti. I treći novi program koji se po prvi put ove godine raspisuje od strane Ministarstva privrede jeste program namenjen razvoju lova, ribarstva, odnosno prerađivačkih kapaciteta u oblasti lova, ribarstva, proizvodnje alkoholnih pića. I prošle i ove godine, prema rečima Maje Ćirić, najveće interesovanje za program namenjen ženama preduzetnicama. Javni poziv za program za stare umetničke zanate je otvoren do 12. septembra. Preostali programi nemaju vremensko ograničenja. Konkursi su raspisani do utroška predviđenih sredstava. Sve dodatne informacije i pomoć oko konkurisanja svi zainteresovani mogu dobiti u kancelariji Regionalne razvojne agencije Jug na Omladinskom stadionu Kari Pešić.